Poštovani gledalci, dobro večer. Danas je u većini evropskih gradova bilo stabilno i sunčano vrijeme. Oblačnost je registrovana u Atini, Istanbulu i Madridu. Naše zemlje dan su obilježile obilne snježne padavine i niske temperature, čak i u južnim predjelima. Maksimalna dnevna temperatura iznosila je 6 stepeni i to u Stocu. Dalje stabilno vrijeme sa dosta sunca i sutra se predviđa u Evropi. Jedino bi u istočnim predjelima bilo oblačnije i sa slabim snijegom. Prognoza vremena za 3. mart. U našoj zemlji će prevladavati pretežno oblačno vrijeme. Povremeno su moguće i slabe padavine. U Bosni snijeg, a u Hercegovini kiša. Vjetar slab dug.